Obnova ruiniranog granitnog stepeništa ispred Srpskog narodnog pozorišta koštaće malo više od 31,5 milion dinara, a sredstva je grad obezbedio Pokrajinski sekretarijet za regionalni razvoj, međunarodnu saradnju i lokalnu samoupravu. Tako su radovi na pozorišnom trgu u sklopu uređenja centra grada stigli na red nakon popločavanja Zmajovine i Dunavske ulice 2005. godine. Radovi na obnovi stepeništa izvode firme iz Loznice i iz Beograda, koje su kao jedini ponuđači i dobile posao. Pozorište bi novo stepenište trebalo da dobije do 20. novembra, do kada je planiran završetak radova, što će biti nekoliko dana pred svečanosti planirane u ovom pozorištu povodom obeležavanja 100 godina od prisajedinjenja Vojvodine Kraljevini Srbiji.